Četvrtu godinu zaredom Niš je bio domaćin prestižnog međunarodnog kickboks turnira Balkans Best Fighters. Iako je ove godine zbog prezauzetosti hale Čair, turnir održan u sali osnovne škole Mika Antić, spektakl nije izostao. Naprotiv, turnir je podignut na još veći nivo. Organizacija mislim da je bila odlična, očekivano veliki odziv boraca, oko 650 učesnika iz 9 država, dosta tu šampiona Evrope i sveta koji su učestvovali. Borbe na tri borilišta su rađene tokom dva dana, tako da smo mi kao organizatori zadovoljni. I gosti po reakciji vidim da su svi zadovoljni. Organizator, a ujedno i najuspešniji klub na turniru sa 7 zlatnih medalja bio je kickboks klub Niš, koji i ovu sezonu završava sa respektabilnim rezultatima. Malo smo manje nastupali nego prethodnih godina zbog financija i drugih poteškoća, ali smo, eto da kažem, bili najbolji klub opet u Srbiji u kick disciplini. Dosta zlatnih medalja svoje nove godine i na domaćem i međunarodnom planu, prvake Evrope, tako da opet održali smo taj visok nivo. Najtrofejniji takmičar kickboks kluba Niš, Novak Radulović, iskoristio je ovaj turnir da se posle povrede vrati borbama u kickboksu. Posle malo veće pauze u kickboksu zbog povrede Cevanice, radio je, juče pobedio dobrog borca iz Makedonije, polufinalu, sad očekamo finalni meč, očekamo zlatnu medalju naravno. Sezona za kickboksere je ovim turnirom praktično zatvorena, osim za one koji se bore u profi mečevima, kakav očekuje i Novaka Radulovića u Areni Megdan u Beogradu 9. decembra.